Mi smo svi neđe priželjkivali kada smo krenuli na put za Kazahstan da u Nikšić dođemo sa nekim rezultatom povoljnim za nas kojim će nam garantovati da u revanšu možemo stići i nadam se i prestići taj rezultat. Znači, došli smo sa golom za ostatke, izgubili smo Kazahstan od Astane koji je zaista jedan renomiran fudbalski klub sa 1-0. I neđe sportski je nadati se pored svega i njihovog kvaliteta i budžeta i veličine kluba. Sami podatak da su oni u zadnje tri sezone dva puta igrali grupnu fazu Lige Evrope i jedan put grupnu fazu Lige šampiona i nadam se da ćemo u srijedu večer u Nikšiću uz pune tribine i podršku naših navijača napraviti neko malo, da kažemo, fudbalsko čudo i proći Astanu. Pa svi igrači su u pogonu, malo se samo Darko Bulatović žalio neku lakšu povredu, Božo Marković je tu već priključio se treninzima, ali za njega nećemo moći da računamo u ovim i narednim utakmicama evropskim, ali nadamo se da ćemo i na njega za nekih možda mjesec ili da moći da računamo. Hvala i puno sreće u srijedu. Hvala i vama i ovim putem bih pozvao što više naših sugrađana i ovo da dođu i podrže nas u srijedu večer.